Joga, konačno sam se odlučio dovršiti ovu retrospektivu. I to sa ovim videom, gdje ću obići spin-offove i filmove. Tako da će biti poprično pozitivni video. Jer vjerovali ili ne, spin-offovi i filmovi su jako dobro odrađeni. No da vas ne bi više držalo, pogledajmo spin-offove i filmove. U tom svijetu smo ja i ti. U tom svijetu smo ja i... Neki bi rekli da su Bixi nepitna stvorenja koja nisu donijela ništa posebno, pa su ona gospoda iz Rainbowa napravili spin-off seriju na njih, gdje Bixi rade štošta, upuštaju se u razne poslovine i naravno otključavaju posebnu moć zvana Pop Bixi moć. O, otuda dolazi naziv serije. Dakle, kad na neki Bixi pokaže potencijal, sa drveta života ispadne plod koji onda tom Bixiju daje Pop Bixi moć, koja mu daje novu odjeću i nove moći. I svaki epizod u fokusu na jedno Pixija koji otključuje svoj potencijal, što je dosta cool. Uglavnom dosta solidna serija da se malo opustimo i vidimo što Pixi rade u svom selu. A i sinkronizacija je solidna, jer mislim da je sinkronizacija nastala u vrijeme kada je Ned počeo raditi za Nickelodeon. Tako da, prolazi što se mene tiče. Zamislite seriju gdje su visice špijunke i također su u nekom reality showu gdje traže talente, no u stvari rješavaju misteriju tko otima ljude sa talentima i sad ne želim dalje odati, jer serija ima puno plot twistova i znate što, sviđa mi se, jer ovo je onaj tip serije koju sam tražila. Odrasli u seriji gdje naše cure nisu ono što viđam u seriji, jedino onaj aspekt sa reality showom nije baš nešto dobro isplaniran, ali sve ostalo je super. I joj da, i ova serija bila titlovana i prema nekim izvorima nisu čak dobri. No što ja znam, nisam ih pogledala, no opet možda benom budem. U stvari, definitivno ne budem. Ovaj film se događa nakon treće sezone, gdje Vinksice otkrivaju tajnu kako da se Kraljevstvo Spark vrati u život. I to na način naše cure mora izvući mač iz nekog začaranog mjesta i uništiti kristale koji su zatočili cijelo Kraljevstvo Spark. Joj da, i drevne vješice su tu da ih malo gnjave. Ovo je po mišljenju odlična završnica Blumine priče. Konačno da ona dobila svoje prave roditelje i to u jako spektakularnoj završnici. Jedno što god ovog filma meni jedno ne paše, jeste ide animacija. No sve ostalo je odlično. Sinkronizacija je možda malo drugačija nego što je bilo u seriji, no nije mi smetalo jer ipak su radili dobri glumci koji su ipak kvalitetni od onih koje slušamo na televiziji. Ovaj film se nastavlja na prvi film, gdje Bloom savladava kako biti princeza i konačno Sky ju zaprosi! No onda se neka tajna sazna, no u međuvremenu drevne vješice se oslobađaju i ubijaju su pozitivnu magiju, pa sad naše cure moraju pronaći neki pupoljak koji će vratiti se u normalu. Ovo je poprilično okej film, nisam nešto poseban kao prošli, ali ne smeta uopće. I opet, sinkronizacija služi svrsi i okej je za gledanje. I evo ga, sa ovime sam završila i znam da postoji Fate of Wings saga, no na to neću trošiti ponovo energiju, već kada izađe nova sezona ili ti reboot, tek onda ću se vratiti seriji. A vi mi ostanite dobro i vidimo se neki drugi put. Pozdrav!